Danas počinje isplata prvog dela oktobarskih penzija dostavom na kućne adrese korisnika na šalterima pošta. Od sutra, 9. novembra, svoje prinadležnosti mogu da podignu i penzioneri koji ih dobijaju preko tekućih računa, piše u saopštenju PIO fonda. Zakonom o poštanskim uslugama koji danas stupa na snagu stvaraju se uslovi za veći stepen zaštite korisnika poštanskih usluga, veće odgovornosti, veći broj poštanskih operatera i pošiljaoca, nove usluge, liberalizacija tržišta što će omogućiti jednostavnije i pristupačnije servise za građane. Kako kažu u javnom preduzeću Pošta Srbije za Tanjug, posebno je unapređen aspekt bezbednosti i zaštite pošiljaka, korisnika i zaposlenih kod poštanskih operatera. U okviru svojih programa Mladi u pokretu i školski izbori, Zaječarska inicijativa raspisala je nove konkurse namenjene đačkim parlamentima širom Timočke krajine. Kroz ove programe svi učenici dobit će mogućnost za demokratsko i građansko obrazovanje na način prilagođen njima samima i kroz aktivnosti koje će biti u prilici da sami osmisle. U okviru programa Mladi u pokretu parlamenti mogu da konkurišu za maksimalni iznos od 800 američkih dolara u dinarskoj protivvrednosti, dok će za svoje kampanje kandidati na školskim izborima imati na raspolaganju sredstva na osnovu prethodno dostavljenog i odobrenog budžeta kampanje. Konkursi su raspisani 1. novembra, a krajnji rok za prijavljivanje za učešće u ovim programima je 2. decembar ove godine. Sve informacije kao i konkursni materijal dostupni su na web stranici www.ziman.rs. Ove godine državni praznik Dan primirja u Prvom svetskom ratu 11. novembar pada u ponedeljak i prema zakonu neradan je dan za sve zaposlene u Republici Srbiji. U ponedeljak 11. novembra u 11 sati na Trgu oslobođenja kod spomenika Timočanima stradalima u Prvom svetskom ratu biće obeležen Dan primirja i sećanja na nevine žrtve u Prvom svetskom ratu. Obeležavanje ovog značajnog datuma iz istorije našeg naroda polaganjem venaca upriličit će delegacije grada Zaječara, komande garnizona Zaječar, Subnora, Udruženje ratnih i mirnodopskih vojnih invalida Srbije i Udruženje potomaka ratnika od 1912. do 1920. godine. U Srbiji se popodne očekuje pojačan intenzitet saobraćaja, a iz Automoto Saveza Srbije upozoravaju vozače da budu oprezni zbog mokrih kolovoza i magle koje smanjuje vidljivost. Produženi vikend koji počinje sa prvim popodnevnim satima prema najavama Republičkog hidrometeorološkog zavoda proteći će u znaku nadprosečnih temperatura za ovo doba godine uz promenljivo stanje kolovoza jer će oblačno vreme i povremeno slaba kiša stvarati mestimično mokre deonice puteva koje uvek donosi opasnost od odrona. Srpska pravoslavna crkva slavi danas svetog velikomučenika Dimitrija koji je u narodu poznati kao Mitrovdan. Ovaj datum se u narodu označava i kao hajdučki rastanak i doba godine kada počinje zima. U srpskom narodu Mitrovdan je jedna od većih slava, krsno ime nekih esnafa i dan održavanja zavetine u mnogim mestima. Fudbaleri Timoka sutra putuju u Kladovo gde će odigrati utakmicu sa Brodoremontom. Utakmica se igra u okviru 13. kola zone Istok. Početak je u 13 sati i 30 minuta. U Zaječaru danas oblačno vreme, najviša dnevna temperatura 14 stepeni.